Na ICEST-u će svoje rezultate predstaviti više desetina naučnika koji dolaze iz poznatih svetskih univerziteta. Među njima i naš stručnjak Zoran Obradović sa fakulteta Temple, koji će predstaviti istraživanje iz oblasti produktivnih metoda koje se koriste za modelovanje velikih informatičkih sistema. Njihova primjena je moguća u zdravstvu, društvenim mrežama i oblasti modelovanja klimatskih promjena. U oblasti računarstva i informatike. Znači, imamo zaista nove rezultate u oblasti razvoja novih savremenih informacijonih sistema i novi web servisa koji dobijaju na efikasnosti razmene podataka i novi softverskih rešenja koje omogućavaju nove internet aplikacije koje imaju široku primjenu u svim sferama društva. U oblasti telekomunikacija to su nove arhitekture telekomunikacijonih mreža i sistema i novi rezultati koji se idu u smeru povećanja kapaciteta saobraćaja i kvaliteta servisa. Jedan od radova koji će biti također predstavljeni, a koji su primjenljivi u praksi, je rad profesora Baneta Vasića, koji će govoriti o novim generacijama informatičkih zapisa. Ti sistemi će da budu primenjeni za jedno 5-6 godina. Neke stvari koje sam ja već radio su već primenjeni u čipovima. Tako da je to je saradnja sa industrijom i sa institucijama Ministarstva nauke u Americi. Od stranih predavača tu su i gosti iz Makedonije koji će govoriti o energetici, merenju i elektronici. Sve više smo upućeni na da se povežemo sa praksom i da radimo nešto, neke konkretne stvari. I praktično možda i nema toliko svetske nauke koliko praktično što smo uradili u zadnjih godinu dana, pa da prikažemo kolegama tako da se upoznamo koje probleme radi, tako da postoji mogućnost za povezivanje i zajedničku saradnju i primjenu u praksi. Milovanović dodaje da će također biti predstavljeni novi rezultati informatičkih sistema i web servisa koji dobijaju na efikasnosti i razmeni podataka, kao i softverska rješenja koje omogućavaju veliku primjenu u svim sferama društva.